Režim prekida vatre se poštuje duž cele linije razdvajanja u Karabahu, saopštio je na briefingu zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Rusije general major Igor Konašenkov. Danas, 12. novembra, isturene jedinice ruskog mirovnog kontingenta počele su da realizuju zadatke kontrole poštovanja sporazuma o prekidu vatre i borbenih dejstava na teritoriji Karabaha. Režim prekida vatre se poštuje duž cele linije razdvajanja, rekao je on. Mirovni bataljon posebne motorizovane brigade izveo je marš i u 17 časova ušao u grad Stepanakert, navodi se u saopštenju. Duž linije razdvajanja u Karabahu i Lačinskog koridora postavljeno je 10 posmatračkih punktova. Mirovne snage Rusije će činiti 1960 vojnika sa malokalibarskim oružjem, 90 oklopnih transportera, 380 jedinica automobila i druge tehnike. Podsjetimo, u noći 10. novembra Rusija, Azerbejdžan i Jermenija potpisali su sporazum o prekidu vatre u Nagorno-Karabahu. U njemu se navodi da se azerbejdžanska i jermenska vojska zaustavlja na zauzetim položajima i da će razmeniti zarobljenike.